Učenici koji završavaju osmi razred moraju do 30. decembra da se prijave za jedan od ponuđenih pet predmeta koji će polagati u okviru završnog ispita, pored maternjeg jezika i matematike. U školama na teritoriji Staropazovačke opštine prijave su uglavnom završene. Danas, sutra ostao je jako mali broj učenika da se prijavi. Oni koji se nisu prijavili, prijavit će škole uz pomoć roditelja. Naravno, moraju roditelji da popune prijavu, tako da imamo podatke da su se uglavnom deca opredeljivala za istoriju, za biologiju, za geografiju, fiziku i najmanje za hemiju. Učenici koji pohađaju nastavu po posebnom individualnom planu, takozvanom IOP 2, ne prijavljuju se na ovaj način, jer završni ispit za njih pripremaju nastavnici. Treći test je do sada bio kombinacija pet predmeta istorije, biologije, geografije, fizike i hemije, a od ove školske godine polaže se samo jedan od pomenutih predmeta. Nakon zimskog raspusta kreću intenzivne pripreme za malu maturu koja se polaže u junu, ali pre toga učenike očekuje probni test. 24. i 25. marta je probni završni ispit. Da pripremimo decu za taj ispit, uglavnom je to malo stresno za njih i naravno da vide. Oni su već imali ove, to jest prošle školske godine, imali su taj probni, gde su videli kako izgleda jedan samo predmet polagati, za razliku od dosadašnjih generacija koje su polagali pet predmeta. U osnovnim školama je 638 učenika završnog razreda, a u školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala 11, tako da ove školske godine u Sremskom regionu opština Stara Pazova ima najviše osmaka.